Na izbornoj skupštini opštinskog odbora Srpske napredne stranke Stara Pazova Đorđe Radinović ponovo je jednoglasno izabran za predsjednika opštinskog odbora. Ovom prilikom kratkim filmom prezentovano je sve što je urađeno u protekle tri godine za poboljšanje života građana opštine Stara Pazova. Srpska napredna stranka trenutno u Stare Pazovi broji više od 5000 članova i biti prvi među jednakima, kako smo čuli večera, zaista jedno veliko poverenje i velika čast. Šta da kažem, trudit ću se maksimalno da radim koliko je moguće bolje u interesu svih građana opštine Stara Pazova, naravno ne samo članova Srpske napredne stranke i ne samo birača Srpske napredne stranke, nego ja svoj posao tako vidim i ovo mesto na kom se nalazim, obavezu da radim u interesu naše opštine, naših građana, da živimo bolje i kako smo večeras čuli nekoliko navrata, da budemo prvi u našoj zemlji, odnosno najbolji. Da su članovi opštinskog odbora SNS-a Stara Pazova uradili mnogo da naša opština postane primjer za sve lokalne samouprave kada je privlačenje stranih investitora, a samim tim i zapošljavanje u pitanju, potvrdili su i Zoran Babić, šef poslaničke grupe SNS-a u Republičkom parlamentu, kao i poslanica u Republičkom parlamentu Ljibuška Lakatoš. Sa istim onim entuzijazmom, sa istom onom energijom, sa istom onom napravljenom porodičnom atmosferom u samom opštinskom odboru, ali ne samo u opštinskom odboru, već među svim članovima Srpske napredne stranke, uradili su i ovu skupštinu, izabrali prvog među jednakima, čoveka sa vizijom, čoveka sa velikom energijom, čoveka koji je i do sada sa svojim timom, sa svojom Srpskom naprednom strankom od Stare Pazove napravio, ali i sa svim građanima Stare Pazove, napravio jedno mesto za lepo za život, dobro za život, sa najmanjom stopom nezaposlenosti u Srbiji, sa najvećom stopom investicija u Srbiji. Mesto koje je i zbog Đorđa i zbog ostalih članova Srpske napredne stranke cenjeno i poštovano i u ostalim krajevima Srbije i u Beogradu sa jednom odličnom komunikacijom sa vladom Republike Srbije, sa predsednikom, sa gospodinom Vučićem, sa svima nama koji želimo da sve opštine u Vojvodini, sve opštine u Srbiji budu kao Stara Pazova. Sam geostrategijski položaj opštine Stara Pazova mnogo znači, ali taj položaj ne bi značio ništa kada u rukovodstvu opštine Stara Pazova ne bi bilo sposobnih ljudi koji imaju viziju i koji privlače investitore, koji na dobar način omogućavaju, znači da se finansira i opštinski budžet, da se zapošljavaju ljudi. Pa sam podatak da je nezaposlenost samo 5%, to nas stvarno izdvaja od svih lokalnih samouprava. Mislim da smo lokalna samouprava koja je organizovana i možemo mnogim stvarima da se podičimo i mnogim opštinama da služimo kao primer. Kako je istakao prvi čovek Pazovačkog odbora SNS-a Đorđe Radinović, sve što je urađeno, urađeno je za građane opštine, a u planu je da naša opština u periodu od 2015. do 2020. godine dobije status grada. Kao najznačajniji potez koji su napravili u prethodnom periodu, istaknuto je otvaranje oko 3.500 novih radnih mesta.